Cilj potpisivanja današnjeg protokola o saradnji je jačanje međusobnih aktivnosti kojima bi kompanije potpisnice približile delatnosti građanima. Cilj je doprineti razvoju ekonomskog ambijenta Srbije, poručuju iz Dunav osiguranja. Potpisivanje protokola je važan korak u nizu zajedničkih poslovnih poduhvata. Cilj je da građanima Srbije na jednom mestu budu dostupne najsavremenije usluge poštanskog saobraćaja, bankarstva, osiguranja i telekomunikacija. Potpisivanjem protokola rukovodioci najznačajnijih privrednih institucija u Srbiji formalizovali su dugogodišnju saradnju četiri kompanije i postavili okvire za različite oblike zajedničkog delovanja.